drugi put za redom, Volvo Trucks je osvojio prestižnu evropsku nagradu za kvalitetnu inovaciju koja se dodeljuje svake godine. Volvo Trucks je nagradu dobio za svoj novi menjač iShift sa dvostrukim kvačilom, čije su glavne prednosti jednostavnija i bezbednija vožnja. iShift sa dvostrukim kvačilom predstavlja inovaciju u industriji izrade menjača, budući da u velikoj meri poboljšava parametre koji imaju značajan uticaj kako na vozače i transportne kompanije, tako i na vlasnike utovarene robe i društvo u celini, kaže Matti Kaulio, vanredni profesor industrijske ekonomije na Kraljevskom institutu za tehnologiju u Stokholmu i predstavnik Švedskog instituta za kvalitet. Vanredni profesor Kaulio je također član stručne komisije koja je izabrala ovogodišnjeg pobednika. Osim CIQ-a, godišnju nagradu za kvalitetnu inovaciju podržavaju i instituti za kvalitet u drugim evropskim državama. Nagradu za 2014. godinu je uručio predsjednik Mađarske Janoš Ader na svečanosti u Budimpešti 19. januara. Ukratko, iShift sa dvostrukim kvačilom je automatizovani ručni menjač sa dva kvačila. Zahvaljujući ovom izumu, kamion ne gubi na brzini ni na snazi tokom promene stepena prenosa, naprotiv, kretanje se odvija glatko i bez zastoja. Ovakva vrsta promene stepena prenosa je prvobitno razvijena za sportske automobile visokih performansi i koristi se u automobilskoj industriji. Volvo Trucks je prva kompanija u svetu koja je ovu tehnologiju ugradila u teška vozila.